Nastavlja se program Mladenovačkog kulturnog leta i ove godine deo manifestacije organizuje se u seoskim mesnim zajednicama. Tako će u sredu 6. jula od 20:30 biti organizovano veče Dobrivoju s ljubavlju. To je manifestacija u čast Dobrivoja Todorovića koja okuplja najbolje mlade frulaše Srbije koji će nastupiti uz pratnju Omladinskog narodnog orkestra Beograda i uz pratnju jednog većeg broja etnopevača i etnogrupa. To je praktično navečer je 20. jubilarnog međunarodnog festivala folklora, čiji je nosilac kulturno-etičko društvo Šumadija iz Vlaške. U Vlaškoj će biti organizovan 20. međunarodni festival folklora, koji traje od 7. do 9. jula. Na ovogodišnjem međunarodnom festivalu folklora učestvovaće gosti iz Meksika, Moldavije, Turske, Makedonije, Republike Srpske, kao i organizator i domaćin festivala, kulturno-umetničko društvo Šumadija iz Vlaške. Takođe bih napomenuo da u petak 8. jula od 11 časova će se održati i defile ulicama grada, gde će se svi učesnici ovogodišnjeg festivala predstaviti po nekoliko minuta na trgu. Još jednom vas pozivam da zajedno igramo i pevamo u Vlaškoj na letnjoj sceni od 7. do 9. jula sa početkom od 20:30 časova. Ulaz je slobodan. Trećeg dana festivala od 16 časova biće održana manifestacija od predaka za budućnost u organizaciji istoimenog udruženja. Sadržaj manifestacije je uglavnom kulturno-umetnički program u izvođenju najmlađih članova naših ansambala. Biće otvorena izložba slika nastalih tokom likovne kolonije, organizovana je izložba oldtajmera i ono što posebno zanimljivo za sve posetioce jeste degustacija tradicionalnih srpskih jela. Tu je i sabor tradicionalnog narodnog pevanja. Ova manifestacija ima za cilj negovanje pevanja Šumadije. Naravno, izvorne pevačke grupe će prikazati i pevanje iz drugih regiona Srbije. Pozivam Mladenovčane da nas se, znači, 12. jula od 10 sati pridruži u Jagnjilu i pozivam ih da pogledaju i sobrašicu koju smo ovih dana, odnosno proletos, obnovili. To je sobrašica iz sredine 19. veka kojoj smo vratili stari sjaj i kojoj ćemo u narednom periodu, da kažem, udahnuti novi život određenim programima i sadržajima koje planiramo da realizujemo na ovom prostoru. Sabor tradicionalnog narodnog pevanja ove godine biće organizovan u porti crkve Svetih apostola Petra i Pavla u Jagnjilu.